Vijesti radi Astra. Ministar spoljnih poslova Enver Hodža izjavio je da očekuje prodor u dijalog Beograda i Prištine iduće sedmice u Briselu. Hodža je istakao da uprkos tom optimizmu Kosovo ne može da prihvati nikakvu srpsku autonomiju na sjeveru. Mislim da će 2. aprila doći do prodora. Mi radimo na tome, a mislim da je Beograd, a ne Priština, razlog što do sada nije bilo prodora, rekao je Hodža u intervjuu Reutersu u Parizu. Razgovori u Briselu su dijalog o normalizaciji odnosa dvije zemlje kao dvije odvojene i nezavisne zemlje, smatra Hodža. Hodža je izrazio uvjerenje da niko u Briselu nije zainteresovan za stvaranje Srpske republike na sjeveru Kosova, ocjeniši da svako ko to predlaže protiv mira, bezbjednosti i stabilnosti na Kosovu i u regionu. Kosovo ne može da prihvati nikakvu autonomiju na sjeveru, napomenuo je Hodža, koji tvrdi da bi to unapredilo podjelu i segregaciju zajednice, čak i unutar srpske zajednice. To je naša crvena linija, inače bi Kosovo postalo nefunkcionalna država, rekao je Hodža i naveo da će Beograd početi da raspušta nelegalne srpske policijske i bezbjednosne strukture na sjeveru, koje su tu protivno rezoluciji Ujedinjenih nacija. Potpredsjednik vlade Srbije Rasim Ljajić kaže da je prijedlog od 8 tačaka koje je visoki predstavnik Evropske unije Catherine Ashton ponudila tokom posljednje runde briselskog dijaloga neprihvatljiv za vladu Srbije i da predstavlja plan Ahtisari minus, a ne Ahtisari plus koji je ranije ponuđen. Kada se ponovo sretnu premijer Srbije Ivica Dačić i Kosova Hašim Tači, ako ostane isti dokument na stolu, sasvim sam siguran da će biti odbijen, jer je neprihvatljiv ne samo za stanovništvo Srbe na sjeveru Kosova, nego i za vladu Srbije, rekao je Ljajić. On je za RTS naveo da se vode intenzivne diplomatske aktivnosti i traži kompromisi da se sve do 2. aprila, kada se nastavlja dijalog Beograda i Prištine u Briselu, neće znati kakav će biti ishod pregovora. Ovo je sada prijedlog je Ahtisari minus, to je činjenica i zbog toga je neprihvatljiv. Prethodni je predviđao i univerzitet u Prištini, ovde ga nigde nema i sasvim sigurno nije prihvatljivo za vladu, kaže Ljajić. On ističe da pozicije Srbije u ovom dijalogu nisu povoljne i da ne bi bio u koži premijera Dačića koji vodi te pregovore niti prvog potpredsjednika vlade Aleksandra Vučića. Ali u tom malom prostoru treba tražiti rješenje. Situacija zamrznutog konflikta najmanje odgovara Srbima. Nije dobro riješiti da se problem rješava u nedogled, rekao je Ljajić. On smatra da je sada nerealno da se pregovori prebace iz okrilja Evropske unije u Ujedinjenih nacija i ocjenio da je svako sljedeće rješenje koje se nudi Beogradu gore od prethodnog. Ljajić je rekao da ne vjeruje da bi moglo doći do novog egzodusa Srba sa Kosova ako pregovori propadnu, dodajući da bi to bila strašna blamaža za međunarodnu zajednicu koja je preuzela odgovornost. Otvaranje ponude za prodaju PTK-a kojim rukovodi Ministarstvo za ekonomski razvoj i sastanak 2. aprila između kosovskog i srpskog premijera Hašima Tačija i Ivice Dačića bio je razlog da se i dalje dugovlači o rekonstrukciji vlade. Kako upozoravaju najviši zvaničnici, dva koaliciona partnera očekuju da će se realizovati ove nedelje, a sastanak Tačija i Pacolija koji je bio održan u hotelu Swiss Diamond u Prištini je početak za realizaciju u aprilu nakon novog distrikta sa privatizacijom PTK-a i dijalozima sa Srbijom u Briselu. Lider AKR-a Pacoli je potvrdio dijalog sa Tačijem da nema promjene u odnosima sa PDK-om i prema njegovim riječima Tači će finalizirati promjene u vladi ubrzo nakon povratka iz Brisela, preneo je portal Indeks Online. Posle nedavne izjave predsjednika Srbije Tomislava Nikolića da je jedna od beogradskih crvenih linija u briselskom pregovoru da na teritoriji buduće zajednice srpskih opština na duži period ne bude oružanih snaga, ministar za kosovske bezbednosne snage Agim Čeku izjavio je juče da će kosovske bezbednosne snage uskoro postati vojska Kosova. Čeku je nedavno u Gračanici pozvao Srbe da se regrutuju u KBS, u kosovske bezbednosne snage. Pitanje je dana kada će u kosovske bezbednosne snage ući Srbi, za koje je planirano 50 mjesta i kada će one postati vojska Kosova. Kosovske bezbednosne snage ni sad nije zastupljeno u srpskim sredinama jer za to nema mogućnosti sa 2500 pripadnika bez naoružanja i svojih objekata. Ali tehnički je neizvodljivo da ne prolaze kroz srpska mjesta južno od rijeke Ibar, kaže za danas Bojan Stojanović, gradonačelnik Gračanice u kosovskom sistemu lokalne samouprave.
Nada Trajković je poslanica Jedinstvene srpske liste u Skupštini Kosova, upozorava da bi bilo jako opasno da se oružane snage nađu na svim administrativnim linijama između Kosova i centralne Srbije, kao i na granicama prema Makedoniji, Crnoj Gori i Albaniji, jer je KBS kao jednonacionalna većinski albanska transformirana OVK već označava kao logistika albanske nacionalne armije i služi za destabilizaciju regiona. Vojska Kosova najavljena je za maj 2013. Pierre Pen, novinar koji je šokirao Francusku 2008. godine knjigom koja govori o navodnoj povezanosti bivšeg francuskog ministra inostranih poslova Bernarda Kouchnera sa bivšim afričkim diktatorima, priprema se da sredinom aprila lansira novu knjigu. Ovaj put tema mu nije Afrika nego Kosovo. Funkcioniranje šika, povezanosti ove strukture, za koje se navodno sumnja da postoji sa sadašnjim premijerom Kosova Hašimom Tačijem, aktivnosti u podzemlju na Kosovu, borba UČK-a, optužbe za ratne zločine i navodne veze s podzemljem sa još jednim bivšim premijerom Ramušom Haradinajom su predmet knjige, piše list Tribuna, prenosi portal Telegrafi. Prema novinskim izvorima, knjiga se u velikoj mjeri temelji na obaveštajnim izvještajima francuskih trupa koje su djelovale u sklopu KFOR-a na Kosovu. Prema istim izvorima, ova knjiga je uglavnom usmjerena na posleratne aktivnosti na Kosovu. U Euleksovom osnovnom sudu u sjevernom dijelu Mitrovice danas će biti izrečena presuda 5 Srba i 1 Romu kojima je suđeno za događaje koji su se 17. marta 2008. godine desili ispred zgrade suda u ovom gradu. Suđenje je trajalo 14 radnih dana i, kako je za televiziju Most izjavio jedan iz tima branilaca optuženih, Ljubomir Pantović, bilo je teško suđenje, tokom kojeg je saslušano mnogo svjedoka i izneto puno dokaza. Suđenje je bilo fer. Predsjednica sudskog vijeća Katja Dominik je bila korektna, što se ne može reći za tužiteljku Nitu Amin, koja je ljude optužila za nešto što i oni koji nisu pravnici znaju da nisu krivična djela, rekao je Pantović i dodao da su branioci tokom završne riječi ukazali na događaje koje im se stavljaju na teret, a nisu po zakonu kažnjivi. Pantović je rekao da iako je kao jedan od ključnih svjedoka svoj iskaz trebalo da i tadašnji ministar za Kosovo Slobodan Samardžić, sudsko vijeće nije prihvatilo prijedlog odbrane uz obrazloženje da bi on davao političke ocjene događaja. Za više krivičnih djela 17. marta optuženi su Marijan Ilinčić, Zoran Čavić, Miodrag Ralić, Dragan Milojević, Nebojša Jović i Avni Krasnić. Danas će biti pretežno i promjenljivo oblačno vrijeme bez padavina. Temperatura će se danas u Župskom kraju kretati od 5 do 7 stepeni, dok se u Prizrenu očekuje da maksimalna temperatura dostigne i do 12 stepeni Celzijusa. Čuli ste vijesti Radija Astra, poštovani slušalci. Ove iste vijesti možete ih pratiti preko interneta na Facebook stranici Radija Astra i na web portalu info-ks.net. Kompletan naš program prate slušalci koji su priključeni na kablovskom operatoru TV Eho. Mi vam želimo dobar prijem i ugodne trenutke u nastavku našeg programa. Svako dobro i do slušanja.